Pravni zastupnik Bošnjačkog nacionalnog vijeća i Bošnjačke kulturne zajednice podnio je Višem javnom tužilaštvu u Beogradu pisanu urgenciju kojom je zatražio da ovo tužilaštvo postupi po krivičnim prijavama protiv Svetozara Čiplića, Jasminke Hadžisalihovića, Ivane Petrić, Petra Antića, Smiljanović Dušana. Ovo predstavlja logičan nastavak su institucionalne borbe vijeća i pobjednika na izborima Bošnjačke kulturne zajednice za vladavinu prava kao i poštivanje izborne volje bošnjačkog naroda. Neshvatljivo je da u društvu koje sebe smatra demokratskim imamo situaciju da se po krivičnim prijavama i tužbama ne postupa iako su one podnijete prije 2,5 godine. Bošnjačko nacionalno vijeće će dosljedno insistirati na krivičnoj odgovornosti spomenutih, ali i potpunom rasvjetljavanju falsifikovanja blanko ostavki vijećnika Idajeta Mustafića i Zehnije Bulića. Ova vlast, ukoliko doista želi da se obračuna sa kriminalom i korupcijom, mora procesuirati odgovorne i adekvatno ih kazniti. Poštovanje ljudskih i manjinskih prava u Republici Srbiji i otklon od pogrešne politike bivšeg režima, aktuelna vlast može pokazati potpunom deblokadom legalnog i legitimnog vijeća konstituisanog po Ustavu i zakonu Republike Srbije. Bošnjačko nacionalno vijeće poziva i vijećnike sa liste Bošnjačka lista i preostale vijećnike liste Preporod da se uključe u rad vijeća i da tako manifestujemo nacionalno jedinstvo, stoji u pismu Bošnjačkog nacionalnog vijeća.